Ministar odbrane Ruske federacije bio je ove nedelje u radnoj poseti Beogradu da bi sa svojim srpskim kolegama razmotrio pitanja vojno-tehničke saradnje. Međutim, nedugo pre toga predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je novinarima da od visokog gosta očekuje neku vrstu izuzetno važne ponude. Pošto u Beograd uskoro treba da doputuje i Sergej Lavrov, postavlja se pitanje šta se dešava na Balkanu što izaziva toliko interesovanje kod Rusije. U ovom momentu Srbija je jedina zemlja van granica nekadašnjeg Sovjetskog saveza sa kojom Rusija ima potpisan sporazum o strateškom partnerstvu. Moskva je Beogradu isporučila 30 tenkova T-72S i 30 borbenih izviđačkih vozila BRDM 2MS, kao i mnogo drugog naoružanja u iznosu od $600 miliona. Mi smo iz sopstvenih rezervi poklonili Beogradu 6 lovaca MiG-29, a on je imao obavezu samo da plati njihovu modernizaciju. Završena je isporuka 3 udarna helikoptera Mi-35M i 4 transportna Mi-17V5 koje je Srbija kupila. U toku su pregovori o kupovini ruskih sistema PVO Buk M1, Buk M2 i Tunguske. Ovakvu pomoć Srbija tokom protekle 3 decenije ni od koga nije dobila. Ali Srbiji, razume se, očekuju mnogo više. Da bi zemlja bila pouzdano zaštićena od vazdušnih napada, neophodni su i zenitno-raketni sistemi S-400 i to bar najmanje 2 diviziona. Rusija to zna i verovatno da je razmatranje ovog pitanja bio glavni razlog Šojguove posete. Zašto baš sad? Na Balkanu je ponovo nemirno. Danas je na nišanu Crna Gora, zemlja koja je 2017. godine stupila u NATO bez obzira što su mnogi njeni građani bili nezadovoljni ovom odlukom. Versko pitanje je izabrano da bi se preoblikovala društvena svest. Odmah posle posete američkog ambasadora za pitanja međunarodne verske slobode Samuela Brownbacka, prozapadna vlada Mila Đukanovića donela je zakon o crkvi koji je direktno usmeren da očisti Crnu Goru od Srpske pravoslavne crkve po ukrajinskom scenariju. Otimanjem i prisvajanjem novi vlasnici treba da dobiju 650 srpskih svetinja, uključujući i u čitavom pravoslavnom svetu poznati manastir Ostrog. Razume se da je ovo izazvalo dugotrajne proteste u kojima aktivno učestvuje oko 200.000 pravoslavnih vernika, što je gotovo svaki treći žitelj Crne Gore. Situacija je napeta i u svakom trenutku može da eksplodira. Ovim se nagomilani problemi u regionu ne završavaju. Vlasti Kosova nastavljaju sa pokušajima da izvrše čistke i političkim putem nakon što su u maju prošle godine kosovski specijalci upali na srpski sever. Gradonačelnik Preševa, Šćiprim Arifi, ovih dana je dao izjavu da namerava da Preševsku dolinu, koja pripada centralnoj Srbiji, pripoji samoproglašenoj Republici Kosovo. Komplikuje se i situacija na teritoriji bosanskih Srba, Republike Srpske, koja ulazi u sastav Bosne i Hercegovine. U Srpskoj je zvanično objavljena namera da Republika želi da postane samostalna država. Ovo nije prvi put da je Balkan evropsko bure baruta. Rusija u aktuelnim geopolitičkim uslovima ne može da ignoriše pogoršavanje prilika u ovom regionu. Ako smo zaštitili Siriju i Venecuelu, mi nemamo pravo da se okrenemo od Srbije. Međutim, naše bliskoistočno iskustvo pokazuje da je uvijek bolje i jeftinije sprečavati konflikt nego ratovati. Pa zar onda nije vreme da se Srbiji isporuči S-400?